Moja zamisao je bila da prva promocija bude u Istočnom Sarajevu, gdje smo i nastradali. Što se održalo nakon izlaska knjige prošle godine, negdje u aprilu mesecu. To su primjerci koje je štampao Centar za istraživanje ratnih zločina iz Banja Luke. A kada su u junu, kada je u junu i štamp izašla knjiga koju sam ja finansirao, jer ovdje niko nije hteo da uzme da štampa knjigu, niti je kasnije hteo da distribuira knjigu od izdavača u Srbiji. Ja sam se normalno obratio ustanovama kulture, to je centar, kulturni centar u Šapcu i Šabačka biblioteka, sa molbom da se odredi termin za održavanje promocije. Međutim, zbog nekih razloga koji nemaju veze sa, mislim, nedostatkom termina, umjesto da ta promocija bude druga po redu, sada je najzad zakazana za ponedjeljak, za utorak 31. maj u 18 časova u Kulturnom centru. Ona je sada 27. po redu.